Obilježena 485. godišnjica postojanja Gazi Husrevbegove biblioteke. U velikoj sali Gazi Husrevbegove biblioteke u Sarajevu organizirana je svečanost u povodu 485. godišnjice rada i postojanja te naučno-kulturne institucije. Reis ulema Husein Efendija Kavazović je u svom obraćanju na godišnjici Gazi Husrevbegove biblioteke ukazao na njen značaj. Reis ulemu posjetili Emir Kovačević i dr. Nedim Begović. Reis ulema izrazio svoje zadovoljstvo i zahvalio se autorima Emiru Kovačeviću i dr. Nedimu Begoviću na vrijednoj knjizi Pravo, država i religija u Bosni i Hercegovini, poželivši im još sličnih projekata. Hutba u Kozarcu, oprezni i mudri budimo, časno svoju ulogu na ovoj zemlji ispunimo. Hafiz Mahić u hudbi održanoj u Šehidskoj džami u Kamičanima podsjetio je da smo posljednjih nekoliko mjeseci svjedoci veoma neprijatne retorike usmjerene protiv Bošnjaka i muslimana općenito te naše domovine Bosne i Hercegovine. Reakcije Bošnjaka nakon incidenata u Kozarcu. Bošnjaci Kozarca nakon posljednjih incidenata kažu da je strpljivost u ovim kriznim vremenima od izuzetne važnosti i posebnu pažnju joj treba posvetiti. Imami Medžlisa Islamske zajednice Tuzla posjetili Janju, podrška imamima i džematlijama. Posjeta imama Medžlisa Islamske zajednice Tuzla je realizovana kao vid podrške imamima i džematlijama u Janji nakon nemilih događaja koji su se dešavali prethodnih dana. Studenti Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu prikupili sredstva za migrante. Studenti su dostavljali sredstva koja su skladištena u prostorijama Udruženja studenata na Fakultetu islamskih nauka, a za akciju se pročulo i šire, pa je na adresu stigao i dio sredstava prikupljenih na nivou Medžlisa islamske zajednice Konjic. Muhammed najpopularnije muško ime u Briselu u 2021. godini. Prema podacima Instituta za statistiku Belgije, 18.430 beba rođenih u Briselu prošle godine dobilo je ime Muhammed. Opširnije u večerašnjim Bir aktuelnostima. Ostanite uz naš program. Esselamu alaikum.